Sva teritorija, znači značajna posjeta danas konvenciji naše pisce. Jeste, ja bih zahvalio se današnjim našim gostima koji su došli da obiđu kolevku. Zahvalio bih se ambasadoru Bosne i Hercegovine, gospodinu Ranku Škrbiću. Zahvalio bih se državnom sekretaru u Ministarstvu rada Nenadu Ivaniševiću i predstavnicima lokalne samouprave, kao i načelniku okruga. Kolevka je ustanova čiji je osnivač pokrajina, finansira se od strane Republike, a jednim delom i od grada Subotice. Tako da nam je vrlo značajna saradnja sa svim ovim nivoima vlasti. Šta se očekuje u narednom periodu, status kolevke može biti promenjen, ili tako? Pa vidite, imamo jedan problem s obzirom na donošenje novog zakona o socijalnoj zaštiti, gde je kolevka do sada isključivo bila ustanova socijalne zaštite, međutim, sada je predviđena kao kategorija socijalno-zdravstvene kategorije. Tako da kolevka trenutno ide ka tom putu da stvori određene uslove koji će zadovoljiti određene zakonske procedure. Možete reći koliko dece boravi od opisu? Trenutno u domu sa dnevnim boravkom, odnosno sa decom sa teritorije grada Subotice, imamo oko 200 korisnika. Korisnici su iz Srbije i imamo korisnike iz Republike Srpske i iz Crne Gore. Tako da posebno još jednom se zahvaljujem ambasadoru Bosne i Hercegovine na svom današnjem dolasku, gde ćemo uspostaviti jednu bolju saradnju gde bi određene probleme koji postoje oko finansiranja uspeli da rešimo. Hvala. Ono što jeste pre svega bitno jeste da ja u ime Vlade Republike Srbije iskažem podršku ljudima koji rade u kolevci, znajući koliko je to težak posao u rukovodstvu koji u veoma teškim uslovima drži nivo kolevke na tome da možemo slobodno da kažemo da je ovo jedna od najboljih ustanova socijalne zaštite na teritoriji Republike Srbije. Ja se hvaljujem i gospodinu ambasadoru koji je našao vremena da dođe danas, a ideja jeste da uspostavimo jednu bolju regionalnu saradnju i da se pripremimo za zajedničko učešće na projektima Evropske unije, zato što svaki projekat Evropske unije, kada ima više partnera, pogotovo kada je to regionalna saradnja, hajde da kažem, lakše prolazi, odnosno lakše novac dolazi. Ideja jeste da se i ustanove ovog tipa u regionu, ne samo u Bosni i Hercegovini, Srbiji, nego i u Hrvatskoj, Makedoniji, Sloveniji povežu, a isto tako i da vidimo gde je mogućnost prenošenja iskustva. Sam ambasador jeste neko ko je veoma kvalifikovan s obzirom na dosadašnju struku da nam prenese iskustvo iz Republike Srpske i same Bosne i Hercegovine, i hoćemo prosto da pomognemo i mi iz ministarstva da kolevka bude na ovom nivou kojim je danas, a to jeste najbolja ustanova socijalne zaštite za smeštaj dece u Srbiji. Da se predstavim, ja sam Ranko Škrbić, ambasador sam Bosne i Hercegovine u Republici Srbiji od oktobra mjeseca prošle godine. I evo, zadovoljstvo mi je bilo nakon jednog kontakta i razgovora, izrazio sam želju da bi rado došao u Suboticu, da obiđem i da budem ovdje u razgovoru sa ljudima koji su odgovorni za rukovođenje i sprovođenje politike koja se definiše u Vladi Republike Srbije, a i ujedno uloga i obaveza mi je da radim na intenzivnom povezivanju naših regiona, naših republika, kako bi mogli bolje da odgovorimo na evropske izazove i ostale izazove koji se nameću našim dojučerašnjim republikama, danas državama. Razlog zašto sam baš želio da na prijedlog mojih domaćina da posjetim i ovu ustanovu Kolevka je i prosto iz razloga što sam ja do unazad godinu i po dana bio ministar zdravlja i socijalne zaštite u Vladi Republike Srpske tokom 7 godina i u potpunosti sam uključen u aktivnosti koje centri i ostale institucije koje pripadaju socijalnom sektoru rade i čine kako bi korisnici specifičnih usluga i njihove članovi porodice imali na jednom mjestu najbolju brigu i najbolju njegu. Upravo iz tog razloga kolege su još uz nekog vremena kad sam bio ministar bili naši gosti i imali smo priliku da razgovaramo u to vrijeme kako da unaprijedimo socijalnu zaštitu i kako zakon o socijalnoj zaštiti da primaknemo svemu onom što treba da bude odgovor izazovima koje savremeno društvo i potrebe tog društva ispred sebe stavljaju. Tako da smo imali jako dobru saradnju i želio bih da vidim kako to da funkcioniše i da možda ovo bude i početak jedne dodatne nove saradnje, jedna dodatna injekcija koja sigurno može pomoći i nekim zajedničkim projektima, imajući u vidu da zemlje u okruženju već odavno sarađuju sa i participiraju, apliciraju na različite fondove Europske unije, nekih drugih institucija, drugih zemalja koji daju bilateralnu pomoć različitim zemljama, što mislim da može biti od koristi za i naše zemlje i za institucije ovog tipa. Još jednom želim da se zahvalim i predstavnicima gradske vlasti koji su me pozvali
na čelu sa gradonačelnikom, članovima gradskog vijeća, naravno i državnom sekretaru za rad i socijalnu politiku Vlade Republike Srbije i ostalim domaćinima, naravno direktoru koji smo pozvali ovdje danas, tako da očekujem da ćemo sigurno imati dodatnu saradnju, a možda i neku novu prekograničnu saradnju između Subotice i nekih gradova u Bosni i Hercegovini. Hvala. Koji su to konkretno oblici saradnje, zajednički projekti, pardon? Pa mi tek sad treba da razgovaramo o tim projektima i da vidimo šta je to što može imati najbolju prođu, odnosno šta je, koji su to projekti koji bi potencijalni partneri u Europi mogli da ispoštuju i da iznađu odgovarajuća sredstva koja bi bila iskorištena za zajedničko jačanje. O tome tek treba da razgovaramo kako bi se bolje pripremili za vrijeme koje dolazi. Hvala vam. Nastavak obilaska i one akcije ustanova ovog tipa što se i radi već u našem gradu. Vidite, na neki način, to jeste nastavak obilaska ustanova, nastavak obilaska i udruženja građana koje se bave sličnom tematikom. Danas smo imali zadovoljstvo da je sa nama tu predstavnik Bosne i Hercegovine, to jest ambasador Bosne i Hercegovine u Republici Srbiji. Po vokaciji on jeste čovjek koji se bavi socijalnom zaštitom, ali također jedan od razloga jeste i to što se u domu Kolevka nalazi jedan broj djece iz Bosne i Hercegovine. To je prosto jedan način posjeti njima. Danas smo imali jedan prijateljski razgovor u gradskoj upravi u Subotici. Nastojat ćemo u narednom periodu da uz pomoć ambasadora razvijemo konkretne oblike saradnje sa nekim od gradova u Republici Srpskoj, odnosno Bosni i Hercegovini, i to će prosto biti neki naši budući pravci kad je u pitanju odnos sa Bosnom i Hercegovinom. Kažem, Kolevka danas će imati jedan, da kažem, radni sastanak, mislim da vam je o tome direktor već rekao, pošto svakako Fond za zdravstvo Bosne i Hercegovine, odnosno Republike Srpske, izmiruje obaveze prema Kolevci u smislu smeštaja dece iz Bosne i Hercegovine u ovoj ustanovi. Nešto još ne? Mondom a nevét, hogy felsőbb.